emisiju danas. Zaista smo u društvu šampiona. Jano, tebi pre svega želim da skineš gips pa da nastaviš sa medaljima. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. Hvala vam na pažnji. Doviđenja. Doviđenja. Pratite vesti RTS-a. 3 godine su od velikih tragedija koje su pogodile Srbiju. Juče u osnovnoj školi Vladislava Ribnikar, a danas u Malom Orašju i Duboni. U selima kod Smedereva i Mladenovca 4. maja ubijeno je 9 i ranjeno 12 mladih ljudi. Za taj zločin na istu kaznu osuđen je i njegov otac. U Malom Orašju kod spomen kompleksa Ravni Gaj vence i cveće položili su članovi porodica stradalih, rodbina, prijatelji, meštani, roditelji dece koja su 3. maja pre 3 godine ubijena u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, politički zvaničnici. Nakon polaganja venaca počeo je program sećanja na žrtve masovnog ubistva. Prikazan je video snimak sa fotografijama mladih koji su stradali u masovnom ubistvu, a zatim su pročitana njihova imena i biografije. U vazduh je pušteno nekoliko desetina belih balona. U toku je memorijalni turnir u fudbalu Živite. Više se ne promenilo kao i prvog dana. Ono što učimo da živimo sa tim i se ništa ne promenilo. Pa pesme će uskoro biti sažete se u jednu knjigu, tako da gledam da to bude za njegov rođendan 1. jula, da opet vidjet ćemo. 3 godine već prošlo, tako da nadam se da imam dovoljno za tu jednu knjigu i da posvetim to njemu, jer sam sve za njega i pisala. Oni su ne samo danas sa nama, oni su tu svakog dana, a posebno za svaku utakmicu. Mi imamo i jedno što eto tako neki pozdrav pred početak svake utakmice, gde se svi skupimo kod klupe za rezervne igrače i to je pozdrav za koga, za njih i Živite. Evropska komisija nije donala odluku o zamrzavanju sredstava namenjenih Srbiji, niti bilo šta slično, već se procenjuje da li su ispunjeni uslovi za podršku u okviru finansijskih instrumenta Evropske unije. Izjavio je portparol. Očekujemo da se u potpunosti sprovede hitno mišljenje Venecijanske komisije o ovim zakonima i pažljivo pratimo naredne korake, rekao je portparol Evropske komisije. Ne postoji formalna odluka o zamrzavanju sredstava Evropske unije za Srbiju, izjavio je za RTS šef operativnog tima za pristupanje Evropskoj uniji i glavni pregovarač Danijel Apostolović. Ističe da je Srbija vrlo brzo i odgovorno pristupila preporukama Venecijanske komisije o setu pravosudnih zakona i da se do kraja maja očekuje njihovo usvajanje u skladu sa smernicama komisije. Visoki savet tužilaštva uputio je u tužilaštvo za organizovani kriminal na 3 godine 5 javnih tužilaca, od kojih su 4 iz višeg javnog tužilaštva u Beogradu. Predsjednik vlade Đuro Matoš razgovarao je u Jerevanu sa predsjednikom vlade Češke Andrejem Babišem. Uočeni Babiš naveli su da dve zemlje neguju veliko prijateljstvo i da su opredeljene za produbljivanje saradnje u svim oblastima u obostranom interesu, a naročito u oblasti ekonomije. 8. samit Evropske političke zajednice, koji je okupio lidere 48 zemalja, fokusirat će se na jačanje bilateralnih odnosa, posebno u oblastima ekonomije, energetike, transporta, digitalnih tehnologija i razmene između građana. U Kopenhagenu je počela konferencija predsjednika parlamenta Evropske unije i zemalja kandidata. Razmatra se kako Evropa sa Skupštine Ana Brnabić, koja će imati niz bilateralnih sastanaka sa predsjednicima parlamenta evropskih zemalja. Najpre je razgovarala sa predsjednikom Senata Belgije Vincentom Lodelom. Ona je poručila da je od izuzetne važnosti da predstavnici Srbije prisustvuju na evropskim skupovima zbog jednog od strateških ciljeva pristupanja Evropskoj uniji. I to smo dakle, danas čuli od određenih govornika koji su rekli da oni smatruju da pod ovakvim geopolitičkim okolnostima da proširenje može predstavljati opasnost za Evropsku uniju, a ne osnaživanje Evropske unije. Tako da je zanimljivo čuti i te poruke. Sa druge strane, važno je za naše građane recimo da razumeju da je Ukrajina pokrenula
pacima. Idejno rešenje spomenika stradalima u padu nadstrešnice železničke stanice predstavljeno je u Novom Sadu. Delo je akademskog umetnika Gorana Čpajaka i inženjera arhitekture Zorana Pucića, koje je izabrano na javnom konkursu među 8 pristiglih radova. U obrazloženju komisije navodi se da je reč o minimalističkom rešenju sa centralnim motivom rada, masivna kamena ploča koja dominira prostorom, dimenzija 5 sa 5 metara i visinom od 135 cm. Na granitnoj površini stajaće natpis sa datumom tragedije, a sa bočne strane trebalo bi da budu uklesana imena stradalih. Univerzitet u Beogradu objavio je konkurs za upis nove generacije brucoša. Narednu 26.005 brucoša na 375 studijskih programa. Na osnovnim akademskim i integrisanim akademskim studijama predviđeno je 14.653 mesta na 101 akreditovanom studijskom programu. Prvi upisni rok biće od 19. juna do 10. jula. Tamo gde ostane slobodnih mesta slede još 2 upisna roka u septembru. U Valjevu je obeležen dan sećanja na pukovnika pilota Milenka Pavlovića, koji je na današnji dan pred vašu agresije dao život braneći nebo iznad Valjeva. Kod spomen obeležja u Valjevu i na mestu pada aviona u okolini grada, počasnim preletom srpskih aviona sa aerodroma u Batajnici, koji nosi njegovo ime, služenjem parastosa i polaganjem cveća i venaca, poštu su odali članovi porodice, kolege, predstavnici institucija, organizacija i građana. Pre 46 godina, 4. maja 1980. godine, u Ljubljani je umro Josip Broz Tito, doživotni predsjednik SFRJ, proslavljeni ratni komandant, osnivač Pokreta nesvrstanih. Bio je na vlasti 35 godina. Bio je političar koji je balansirao između istoka i zapada. Obožavan do kulta ličnosti, ali i osporavan zbog apsolutizma i obračuna s političkim neistomišljenicima. Od Tita se oprostilo 700.000 ljudi, 200 delegacija, brojni državnici, među kojima Margaret Thatcher, Indira Gandhi, Gaddafi, Ceausescu, Mugabe. Selektor vaterpolo reprezentacije Srbije Uroš Stevanović podneo je ostavku na tu funkciju nekoliko meseci nakon osvajanja evropskog prvenstva i 4 dana nakon što je Slobodan Skoro postao novi predsjednik Vaterpolo saveza Srbije. Stevanović je u saopštenju naveo da je odluka koju je doneo teška i neminovna i da je posle dolaska novih ljudi na čelo Vaterpolo saveza vreme i za nove ljude pored bazena u stručnom vođenju najboljeg tima Srbije. Vreme sutra pretežno sunčano, kasno posle podne i uveče umereno oblačno. Temperatura u daljem porastu do srede od 24 do 29 stepeni, a od četvrtka do ponedeljka od 22 do 27 stepeni. Pratili ste vesti, počinje